U eksploziji bombe sredinom decembra 2016. godine u ulici Vasa Rajičkovića u Podgorici dignut je u vazduh automobil Marka Martinovića, bivšeg pripadnika policije i tjelohranitelja braće Vukotić. Martinović je teško povrijeđen. Policija je pretpostavljala da je meta zapravo bio Igor Vukotić, brat Jovana Vukotića, koji je označen kao vođa Škaljarskog klana. Tužilaštvo sve do danas te sumnje nije uspjelo da potkrijepi dokazima. Povodom ovog krivičnog djela nije saslušan Iva. Niti su do sada prikupljeni dokazi ukazivali bilo kakvu vezu ili umješanost ovog lica u predmetni događaj. Dan nakon što je njegov prijatelj i tjelohranitelj Martinović teško povrijeđen u eksploziji, oglasio se Jovan Vukotić. U elektronskoj komunikaciji vijestima je otkrio da je nekoliko policijskih funkcionera, inspektora i bivših tajnih agenata na platnom spisku mafije i da je policija puna kriminalaca. Znam koji od pomoćnika direktora uprave policije uzima 20.000 eura mjesečno od kriminalaca i koji je policijski načelnik uzeo 100.000 eura od kriminalaca. Znam i koji je inspektor na platnom spisku mafije već 4 godine. Jovan Vukotić, kao i svi njegovi prijatelji, uključujući pokojne Boretu i Đurića, nikada nisu imali veze sa nestankom famoznih 200 kg kokaina u nekoj tamo Valensiji. Jovan Vukotić u tom periodu bio je na izdržavanju jednogodišnje zatvorske kazne. Đurić također. Dobro se zna ko je i za čiji interes to uradio, pa su im se apetiti povećali i pomislili da pored dužnih i nedužnih nastave da ubijaju sve redom. Tako su pokušali ubiti mene, Igora Dedovića i time konačno zavladati Crnom Gorom. Ne znam samo koju titulu bi naslijedili, pošto mi nemamo titule, ali imamo stav i kodeks da prijatelje nesrećno nastradali nikad ne zaboravljamo. Policija je tada najavljivala da će provjeriti teške optužbe bezbjednosno interesantne osobe sa međunarodne potjernice i da će mu biti omogućeno da iznese saznanja, imena i konkretne dokaze. Ministar unutrašnjih poslova Melvudin Nuhodžić naložio je Odjeljenju za unutrašnju kontrolu policije da preduzme aktivnosti iz svoje nadležnosti kako bi se utvrdile činjenice, poručujući da će, ukoliko se ustanovi da je bilo ko od policijskih starješina ili službenika počinio nezakonite radnje, prema njemu u hitnom postupku biti primijenjene sve zakonom propisane mjere i radnje. Specijalno tužilaštvo formiralo je predmet, a za put osvete nakon 4 godine odgovaraju šta su utvrdili. Povodom vaših pitanja obavještavam vas da je specijalno državno tužilaštvo povodom teksta objavljenog u dnevnim novinama Vijesti 21. decembra 2016. godine pod naslovom Imam spisak policajaca koje plaća mafija sprovelo postupak izviđaja. Preduzetim radnjama u izviđaju, a u vezi predmetnog teksta, nije utvrđeno da je neko lice iz policije izvršilo krivično djelo za koje se gonjenje preduzima po službenoj dužnosti. Rezultat istrage ne bi bio upitan da se u trenutku kada je Vukotić poslao pismo nije uveliko vodila istraga protiv navodnog vođe Kavačkog klana Slobodana Kašćelana i članova njegove kriminalne grupe, među kojima se našao i pomoćnik komandira Kotorske policije Zlatko Samardžić, i to pod optužbom da je odavao povjerljive policijske podatke pripadnicima ove kriminalne organizacije. On je u jednom trenutku bio spreman sa specijalnim tužilaštvom da potpiše sporazum o priznanju krivice, ali je naknadno odustao od te namjere. Suđenje ovoj grupi je u toku, a Samardžić, koji sada tvrdi da nije kriv, odbija da javno govori o optužbama.